Finansiranje medija netransparentno i često protivzakonito pokazuje projekat Javni novac za javni interes koji realizuju BIRN Srbija, NUNS i Slavko Ćuruvija fondacija. Međunarodni praznik rada, 1. maj, u Prijepolju se tradicionalno obeležava na izletištima. Ekipa đaka iz Ekonomsko-trgovinske škole u Prijepolju osvojila drugo mesto na Međunarodnom sajmu virtuelnih preduzeća u Bugarskoj. Jubilarna 50. komaranska košija u utorak 1. maja. Narednih dana uglavnom sunčano uz lokalne pljuskove sa grmljavinom. Maksimalna dnevna temperatura od 26 do 28 stepeni. Pratite vesti televizije Forum. Ja sam Vladimir Malešić. Projekat Javni novac za javni interes realizuju BIRN Srbija, Nezavisno udruženje novinara Srbije i Slavko Ćuruvija fondacija. Cilj organizacija koje imaju višegodišnje iskustvo rada u medijskom sektoru je da ojačaju demokratske vrednosti u društvu i stvore uslove za rad i razvoj nezavisnih medija koji rade u interesu građana. Projekat Javni novac za javni interes realizuje se od januara 2017. godine, većim delom u Beogradu, ali i u drugim gradovima i opštinama Srbije. U svojoj prvoj godini je okupio 19 organizacija civilnog društva koje se prosto imaju želju baviti ovim temama. I imamo dve ekipe. Jedna ekipa se bavi istraživanjem, odnosno indeksom transparentnosti javnog novca kroz mnoge modele finansiranja, dok se druga ekipa organizacija u stvari bavi na neki način edukacijom javnosti o ovim problemima. Jedan od ciljeva projekta je izgradnja kapaciteta na lokalnom nivou organizacija civilnog društva koje se bave tokovima javnog novca i medijskim temama kroz treninge, radionice, finansiranje lokalnih projekata i umrežavanje. 7 organizacija su u prvoj godini projekta pokušale da zajedno sa građanima utvrde šta je javni interes u njihovim gradovima i opštinama i kako se on finansira. U istom periodu prikupljeni su i analizirani podaci o finansiranju medija javnim sredstvima, što je pokazalo da proces generalno nije transparentan, a u dosta slučajeva se krši zakon. I organizacije i istraživači su nailazili na dosta prepreka i problema, od zatvorenosti institucija za dostavljanje podataka do neprepoznavanja javnog interesa. Čak u nekim slučajevima ni sami mediji nisu baš načisto s tim šta je javni interes u informisanju ili ako i jesu, prosto ga ne ostvaruju na onaj način na koji mi kao ove tri organizacije, kao konzorciju, mislimo da bi trebalo. Ni od koga u gradskoj upravi nisam uspela da dobijem intervju, a nekoliko puta sam to tražila. U početku su rekli da su raspoloženi da razgovaraju sa istraživačicom, odnosno sa mnom, ali su se kasnije predomislili i ja ni jedan intervju u gradskoj upravi nisam dobila, a obrazloženje je bilo, dosta se pričalo o medijima u Kragujevcu i o tome kako se oni finansiraju, prosto nema više potrebe da na tu temu govorimo. Počelo je da se priča o tome, ako ništa drugo. U mnogim gradovima su organizovane javne rasprave. To je jedan prvi, da kažem, početni korak u tome da se krene u određivanje javnog interesa. Neke organizacije, među kojima i PAKT, su i predale predlog jednog upravnog akta na veće koji bi trebalo da institucionalizuje utvrđivanje javnog interesa u jednoj lokalnoj samoupravi na svake 2 godine. Projekat teži zagovaranju većeg učešća civilnog društva u procesu kreiranja i sprovođenja medijskih politika koje treba da odgovore informativnim potrebama građana, ali i evaluaciji, odnosno kontroli trošenja javnog novca na medije. Po meni najbitnije je da se priča, da se diskutuje o tom javnom interesu i da polako svi akteri u tom procesu imaju uvid da neko sve to prati sa strane, da neko analizira sve te njihove projekte, a potom i narativni i finansijski izveštaje i samim tim mi možemo da računamo, ukoliko nastavimo da se bavimo tim stvarima, da će se i sistem dodeljivanja novca lokalnim medijima u mnogome popraviti u godinama ispred nas, odnosno ono što je najvažnije, da će građani dobiti pravu informaciju za novac koji lokalna samouprava plaća lokalnim radio i televizijskim stanicama, portalima i uopšte medijima. Mislim da bi ovo trebalo da postane praksa.
Dakle, da ljudi u lokalnim samoupravama ili na bilo kom drugom nivou vlasti budu svesni da će neko proveravati, ali zaista sistemski, nepristrasno, objektivno, sa jasnim kriterijumima, proveravati kako oni troše pare za medije, ali isto tako proveravati i kako ti mediji realizuju obaveze koje su preuzeli. Dakle, ovo je za sada projekat, ali mislim da bi trebalo da izađemo iz projekta i da od ovoga napravimo sistemsku praksu. Pozivam vaše gledaoce da posete website kaži-traži.rs i da se malo više informišu o tome na koji način njihove pare kroz prosto budžet javne administracije, gde on završava, na koji način se te pare koriste za njihovo informisanje i ako ne, zašto ne. Projekat Javni novac za javni interes realizuje se u okviru programa podrške civilnom društvu koji finansira Evropska unija kroz delegaciju Evropske unije u Srbiji. Međunarodni praznik rada, 1. maj, obeležava se širom sveta u znak sećanja na dan kada su radnici u Čikagu 1. maja 1886. godine štrajkom i protestima počeli da se bore za osmosatno radno vreme. Već godinama na ovaj dan izostaju masovne demonstracije i protesti radničke klase, već se dva neradna dana koriste za odlazak na prvomajski uranak i boravak u prirodi. Kao odgovor na borbu čikaških radnika za osmosatno radno vreme, usledila je represija, a ishod sukoba je bio smrtna presuda za sedmoricu sindikalnih aktivista. Na drugom kongresu radničke internacionale 1890. godine odlučeno je da se 1. maja u celom svetu održavaju masovne manifestacije, demonstracije i štrajkovi kao jedan od vidova klasne borbe. Danas o pravima radnika i borbi za istinske vrednosti radničkog pokreta skoro da nema pomena, a obeležavanje praznika rada svelo se na prvomajski uranak i boravak u prirodi. Neradne dane mnogi naši sugrađani i sugrađanke provešće u nekom od prijepoljskih izletišta i sela. Najverovatnije ćemo biti u Velikoj Župi, u porodičnoj kući mog svekra. Gore ćemo biti za 1. maj, što je gore selo, lepo je, to je to. Dete uživa u prirodi. Ovo je rodno mesto mog oca, ja sam došao ovdje i planiram da provedem na Boretinu brdu sa mojom porodicom, da malo roštiljamo, da se zabavljamo, gledamo trke konja i tako. Je li ovo prvi put da dolazite za 1. maj u Prijepolje? Ili nije, svake godine, to je već postala tradicija. To da smo u Prijepolju je već predivno za nas jer živimo tu. I tako da nismo još odlučili gde ćemo, ima dosta poziva, tako da za sad se ne zna. Ali samo to da smo u Prijepolju je predivno već. Odakle ste došli? Iz Slovenije. Idem sa rodbinom, ima tradicija trka gore, Komaran, Boretno brdo, moji dolaze, ja sa njima, veselimo se i to je to. Nadležni apeluju na sve posetioce prijepoljskih izletišta i sela da čuvaju prirodu. Supotnica će ih dočekati onako punog srca, sa punog gostoprimstva, obe ručke, vidjet će da je sve čisto i zaista bi bilo lepo da posle njihovog boravka isto tako bude čisto. I ova godina bit će kao i prošla godina u znaku jedne parole neka ostane čisto. Za 1. maj da Supotnicu posete porodice. I ovog puta siguran sam da će to tako da bude. Kao pravi lokal patriota, moje sugrađane neću pozvati samo u Supotnicu, nego ću pozvati u sva zaštićena područja okolo Prijepolja. To je u prvom redu Kamena Gora, Jadovni Kozren i kanjon reke Mileševke. U svim tim zaštićenim područjima vladaju režimi zaštite. Moramo se i bilo bi lepo da se ponašamo u skladu sa prirodom. Da bi poželjeli opet da dođemo u prirodu, da tu prirodu sačuvamo u prvom redu od nas sami. Izlazak u prirodu trebalo bi da bude aktivan, da malo prošetamo. Ne možemo da kažemo da smo bili u prirodi, kao što većina mojih sugrađana nažalost uradi, sa automobilom i izađe u Kamenu Goru, pomeri se samo par metara od automobila i ceo dan provede pored roštilja uz hranu i piće. Priroda u Prijepolju sjajna, očuvana i čista. Učinimo to dobro delo, neka ostane i dalje tako. I još jedan put, dobrodošli svi u prirodu u okolini Prijepolja. Dok ekolozi apeluju da se priroda sačuva i očisti smeće za sobom, pripadnici vatrogasno-spasilačke jedinice savjetuju da se ne pali vatra na otvorenom prostoru kako ne bi došlo do požara.
Ekipa učenika i učenica Ekonomsko-trgovinske škole iz Prijepolja osvojila je drugo mjesto u kategoriji najbolja prezentacija na 21. Međunarodnom sajmu virtualnih preduzeća u bugarskom gradu Plovdivu. Na sajmu je učestvovalo oko 130 virtualnih preduzeća iz Europe, od toga 7 iz Srbije. Šestočlani USB tim iz Ekonomsko-trgovinske škole je svoju preduzetničku i marketinšku ideju predstavio na Međunarodnom sajmu virtualnih preduzeća, koji je održan od 25. do 28. aprila u Bugarskoj, a za svoju prezentaciju nagrađen je diplomom i peharom za drugo mjesto. Mi smo bili virtualno preduzeće koje se bavi proizvodnjom i prodajom modnih detalja i kozmetičkih preparata za žene i muškarce. Naš poseban proizvod su muške i ženske poklon kutije, odnosno ti gift boksovi koji smo mi sami kreirali, ali također imamo i ponudi naše individualne proizvode, ali također nudimo i kupcima mogućnost da oni sami biraju šta će u tim gift boksovima da se nalazi, ali to moraju da budu neki naši proizvodi. Naš slogan je bio connect, odnosno poveži se, zato što smo htjeli da se ljudi povežu tim nekim malim stvarima, zato što ti pokloni uopšte nisu bili velike cene, nije uopšte bilo skupo i bili su pristupačni za sve i htjeli smo da ljudi to kupe i da daju nekome kao znak pa. Nama je važno da se svi povežu, da svi shvate zapravo da mi nismo samo tim koji će da napravi nešto i da to nešto nekom proda, već da zajedno izgradimo nešto što će biti inovativno, jedinstveno, originalno, što će se uklopiti u sve i da će i ljudi koji imaju malo izraženija čula tog osjećaja za estetiku moći da nađu nešto što im zaista odgovara. Također na ovom takmičenju učestvovalo je oko 130 učeničkih kompanija, odnosno virtualnih preduzeća i shodno tome mi smatramo da je ovo veliki uspjeh za nas, jer nije lako istaći se i biti prepoznatljiv negdje gdje ima dosta dobrih ideja. Jedna od dosta dobrih stvari koja nam se desila u Bugarskoj na to takmičenju jeste da smo stupili u kontakt sa predstavnicima Centralne virtualne banke iz Europe, sa predstavnicima iz Austrije i Njemačke. Mi smo uzeli njihove kontakte, njihove mailove, napravili smo slike sa njima i čak su jedna predstavnica iz Beča je nas zamolila da pošaljemo neke od naših produkta, odnosno neke od naših proizvoda čak u Beč. Članice i članove učeničke kompanije kažu da je ovo bilo izuzetno značajno iskustvo, jer su kroz ovaj projekat morali da objedine znanja iz više predmeta i primjene ih u praksi. Pošto je zvanični jezik sajma bio engleski, bila je ovo i prilika da se usavrši njegovo poznavanje i unaprede marketinške sposobnosti. Troškove puta i smještaja su pokrili lokalna samouprava, turistička organizacija Prijepolja i preduzeće Tako, a u razradi ideje i njenoj realizaciji đacima iz USB virtualnog preduzeća nastavnici i direktor škole su pružili punu podršku. 50. jubilarna Komaranska košija bit će održana u utorak 1. maja na Boretinom brdu u organizaciji mesne zajednice Orašac i turističke organizacije Prijepolje. Trka se održava na planinskim visovima iznad sela Komarani i Limske kotline na 1300 metara dugoj vijugavoj stazi i ima dugu tradiciju. Komaranska košija je nastavak nekadašnjih svatovskih trka konja koji su ovuda prolazili vodeći mladu, a najbrži dobijali darove. Pre 50 godina tačno trojica seljana su pokrenuli akciju održavanja Komaranske košije, znači to su u prevodu konjske trke. I ove godine je znači jubilarna 50. košija na kojoj je do sada prijavljeno oko 12 grla u tri discipline. Za razliku od prethodnih godina, ove godine je određen izuzetno dobar nagradni fond da jednostavno očuvamo tu tradiciju, jer ova košija, odnosno ove konjske trke su jedinstvene gotovo u Srbiji, a i da ne pričam u regionu i šire. Svečano otvaranje manifestacije, početak programa i prijavljivanje takmičara počeće u 11 sati. Kros počinje u 12 sati i 30 minuta, a zatim slede konjičke trke koje će i ove godine okupiti grla iz Srbije i okolnih gradova Crne Gore i Bosne i Hercegovine. Jedan broj grla dolazi iz Nevesinja, jedan dolazi iz Negovođe i jedan deo dolazi iz centralne Srbije. Znači u tri, takmičeće se u tri kategorije. Prva kategorija je brdsko-planinska grla, znači to su ova naša grla po našim selima, tu imaju tri prijavljena grla, imamo imat ćemo arapsku pasminu, imamo glavnu trku, to su ovi punokrvni konji gdje ima šest takmičara sa izuzetno skupim grlima za naše
prilike, pa smo prema njima odredili visinu nagradnog fonda koja će pored, znači, krosa, bacanja kamena i skoka u dalj zaokružiti tu manifestaciju koja se svake godine 1. maja održava na Boretnom brdu. Očekujemo veliki broj posetilaca, nadamo se prvo lepom vremenu i mislimo da će ispuniti sva očekivanja. Svečano proglašenje pobednika, uručivanje nagrada i kulturno-umetnički program počinju u 15 sati, nakon čega sledi narodno veselje. Nagradni fond sa ostalim troškovima organizacije manifestacije ove godine iznosi više od 400.000 dinara, a glavna nagrada iznosi 100.000 dinara. Fudbaleri Polimlja igrali su nerešeno u klupcima sa Radničkim Stobeksom. Utakmica 22. kola zone Drina završena je identičnim rezultatom kao i u Prijepolju u prvom delu sezone, 1:1. Drina iz Ljubovije je trijumfovala u Sevojnu i preuzela lidersku poziciju od Prijepoljaca koji sada imaju bod manje. Sjenička Sloga je remizirala u Mionici pa i dalje zaostaje u odnosu na Polimlje za 3 boda. Naredno kolo se igra već u sredu 2. maja, a Polimlje će ugostiti Radnički Gorenje iz Valjeva. Jasen je u 22. kolu Zlatiborske okružne lige na gostovanju u Perućcu zabeležio isti rezultat kao i Polimlje protiv drugoplasiranog Perućca. Rizovski je doveo Jasen u vođstvo već u 2. minutu, ali su domaćini uspeli da izjednače u 70. minutu, pa su Brodarevci osvojili samo bod. U narednom kolu na rosulje stiže Crnokosa iz Kosjerića. Fudbaleri FAP-a su uspjeli da trijumfuju u utakmici 25. kola Srpske lige Zapad, koju su zbog rekonstrukcije stadiona u Priboju odigrali u Prijepolju. Savladali su Karađorđe iz Topole sa 4:1 i osvojili vredna 3 boda u borbi za opstanak. Utakmica 18. kola Prve lige Zapad u Čačku između Pobednika i Mladosti odložena je na molbu Prijepoljaca i bit će odigrana u prvoj polovini maja. Rukometašice Prijepolja su trijumfovale u meču 15. kola Prve lige Zapad za rukometašice odigranom u Prijepolju. One su savladale Metalac 2 rezultatom 34:25. Prijepoljke ostaju treće na tabeli sa 8 pobjeda, 4 poraza i 1 nerešenim rezultatom. U narednom kolu Prijepoljke će gostovati u Gornjem Milanovcu. Do 4. maja u S-Komercu. Roštiljska juneća, kobasica ljuta, 270 grama, 139. Pepsi, 2 litra, 99. Dar kafa, 100 grama, 75 dinara. U utorak će biti uglavnom sunčano sa maksimalnom dnevnom temperaturom i do 28 stepeni. Oni koji planiraju da prvomajske praznike provedu u prirodi treba da budu oprezni, jer meteorolozi najavljuju lokalne pljuskove i oluje sa grmljavinom. Slične vremenske prilike sa dosta sunčanih intervala i povremenim provalama oblaka zadržat će se do kraja sedmice, s tim što je od četvrtka prognoziran i manji pad temperature. Pogledajte još jednom kratak pregled najvažnijih vesti. Finansiranje medija netransparentno i često protivzakonito pokazuje projekat Javni novac za javni interes koji realizuju BIRN Srbija, NUNS i Slavko Ćuruvija fondacija. Međunarodni praznik rada, 1. maj, u Prijepolju se tradicionalno obeležava na izletištima. Ekipa đaka iz Ekonomsko-trgovinske škole u Prijepolju osvojila 2. mesto na Međunarodnom sajmu virtualnih preduzeća u Bugarskoj. Jubilarna 50. komaranska košija u utorak 1. maja. Narednih dana uglavnom sunčano uz lokalne pljuskove sa grmljavinom. Maksimalna dnevna temperatura od 26 do 28 stepeni. Poštovani gledaoci i gledateljke, bilo je to sve u ovom izdanju Vesti televizije Forum. Ostanite uz naš program. Prijatno!